Moscow. Dakle, Češka ambasada ove godine na svom štandu također predstavlja ili zastupa pet čeških firmi, ETD Transformatori, Enviros, Ferit, Bluterm i Geotest. Neke od tih firmi već duži niz godina djeluju na području Bosne i Hercegovine, neke su nove, kao što recimo ETD Transformatori, firma je prvi put ovdje. Jako smo zadovoljni ovogodišnjim, sveukupno naš dojam vezano za sajam je u potpunosti pozitivan, znači očekivanja su u potpunosti prevaziđena, naročito u odnosu na prošlu godinu, jer smo i prošle godine učestvovali na sajmu, znači apsolutno smo zadovoljni kako što se tiče broja pozitiva. Upravo u ovom trenutku vršimo pregovore sa Czech Trade-om o mogućnosti učestvovanja opet čeških firmi iduće godine na sajmu. Svakako naš interes u ovom trenutku i naša želja je da bude štand iste veličine kao i prošle godine, ali to svakako zavisi od čeških kompanija, od njihove ekonomske kondicije, zavisi od njihovog interesovanja, tako da to će tek u budućnosti ćemo moći nešto preciznije reći. Želja je sigurno.